nije to samo na strani pacijenata, odnosno populacije. Znači, mi smo svakodnevno bombardovani reklamama o nezdravoj hrani. Sa jedne strane, to je pritisak medija koji je konstantan, koji je svakodnevan i vrlo intenzivan. On se čak intenzivira sa društvenim mrežama. Taj pritisak se pojačava. I teško je tome odupreti se, teško je tome odoleti. Sa druge strane, ta hrana je napravljena tako da jednostavno traže da uzimate i dalje to. Mnogo je toga što se nama nudi na dnevnom nivou, što je dostupno svima, što je jeftino, što stvara osjećaj zadovoljstva. Jednostavno, logično je da ljudi posežu za tim. Prema tome, borba protiv gojaznosti nije samo na nivou operacije, na nivou lekova. Kada je u pitanju dečija gojaznost, borba je na nivou zakonske regulative, da blizu škola ne smiju da budu pekare, da ne smiju da budu prodavnice brze hrane, da ne smiju da budu kockarnice i tako dalje. Prema tome, jednostavno mora nekako da se ograniči taj stalni pritisak koji se vrši na sve nas da idemo u tom nekom lošem, nezdravom pravcu.